Predsjednik organizacije porodica šehida i poginulih boraca općine Kakanje Tahir Mandžuka ove je godine pred nastupajući Ramazanski Bajram upriličio obilazak porodica šehida u Tršću. Ovom prilikom posjetio je supruge šehida koji su izgubile svoje muževe u protekloj agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Uputio im je riječi utjehe i istakao da je veoma važno da se nikada ne zaboravi šehidi, ali i njihove porodice. Ovaj sam obilazak je onaj da posjetimo s ovom hedijom porodice i da odamo dužno poštovanje i prema porodicama, posebno prema majkama i suprugama šehida koje su je time ohranile, podigle. One znaju kako im je bilo kroz taj turbulentni život u zadnjih 30 godina, tako da svake godine mi ovako obilazimo porodice šehida i supruge i majke i roditelje na terenu gdje bude određen dan šehida po dogovoru Mezlisa Islamske zajednice i organizacije porodica šehida. Za porodice šehida koji su izgubile svoje najmilije, ova posjeta mnogo znači, pa tako i za Sadetu Banjić, suprugu šehida Zijada koji je dao svoj život za odbranu domovine. Eto, zahvalila bi vam se što ste nas sjetili, što ste došli i da nas niste zaboravili i vama i ovoj organizaciji. Ovom prilikom iz organizacije porodica šehida i poginulih boraca općine Kakanj suprugama šehida uručili su skromne poklon pakete. Bitno je istaći da se odlukom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini drugog dana Ramazanskog Bajrama obilježava Dan šehida. Ovogodišnji centralni program u povodu Dana šehida na području Međlisa Islamske zajednice Kakanj bit će održan u džematu Tršće.